privilegija večeras bila biti u baru i u Domu kulture, prisustvovati na zaista sjajnoj manifestaciji i na sceni prezentovanoj tradicionalnoj igri i sa juga i sa sjevera naše zemlje. Udruženje Luča u saradnji sa kulturno-umjetničkim društvom Jedinstvo uz podršku opštine Bar i partnera je zaista večeras na sceni organizovalo spektakl i još jednom potvrdilo da je upravo najveća vrijednost Crne Gore različitost kultura i različitost samim tim i igara koje su prezentovane večeras ovdje. Podržavamo sve aktivnosti koje će se u narednom periodu održavati, prije svega na temelju kampa koji je organizovan u Sutomoru sa ciljem da on poprimi i međunarodni karakter i da narednih godina bar zaista bude centar folklora.